Dobro veče, još jednom poštovani gledaoci, ovo je Dnevnik D federalne televizije. Gost večerašnjeg izdanja je Mirko Šarović, predsjednik SDS-a. Gospodine Šaroviću, dobro vam večer. Dobro večer. Mi smo večerašnji dnevnik u 19:30 otvorili hitnom sjednicom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Pretpostavljam da ste ukratko evo upoznati sa zaključcima današnje hitne sjednice. Kako biste vi ocijenili današnji ishod? Ja mislim da očito sve ovo što se dešava ne samo danas, nego i proteklih dana, sedmica, kada je u pitanju VSTV, jedna od najznačajnijih institucija u Bosni i Hercegovini, ide ka nekom definitivnom raspletu, to se na neki način osjeća. Kakvom, to je već sad drugo pitanje, ali mislim da uopšte pritisak na VSTV i na prvog čovjeka VSTV-a jača sa više adresa, kredibilnih adresa, međunarodnih, domaćih, tako da očekujem da vidimo nastavak i vjerovatno, pretpostavljam, i odlazak prvog čovjeka VSTV-a. Usuđujemo li se prognozirati ishod? Da li će Milan Tegeltija prihvatiti da podnese ostavku ili ne, jer to je treći zaključak u kojem se njemu daje mogućnost zapravo da razmotri. On je preuzeo sam obavezu da će da razmotri tu mogućnost, da bi se možda izbjegli neki drugi epilozi, neke druge računice i brojanje glasova. Ja sam samo kao prognozer i mogu da kažem da pretpostavljam da će se ići u tom pravcu, ali to je na njemu je ta odluka, ne na bilo kom drugom. O reformi pravosuđa u Bosni i Hercegovini govori se sedmicama, mjesecima, godinama, između ostalog, to je uslov naše zemlje za evropski put. O tome ko koči reforme, čini se da je više i suvišno govoriti, jer je to jedan sistem. Evo, malo čas i prije početka ovog razgovora smo govorili da nije u pitanju samo jedan čovjek, jedna grupa, već cijeli sistem. Vijeće za implementaciju mira govorilo je o tome na svojoj online sjednici. Između ostalog, pozdravili su i ocjene Centralne izborne komisije i to je bila jedna od tema kada je riječ o njihovim stavovima o ishodu rezultata lokalnih izbora. Sutra bi trebali razmatrati problem Srebrenice i Doboja. Gospodine Šaroviću, kakva su vaša saznanja o ovim pitanjima i kako komentarišete hapšenje kadrova SDP-a u Srebrenici kada je riječ evo konkretno o krađi? Pa ja inače mislim da policijski organi, SIPA, sudstvo, tužilaštvo, zaočekivati je da kad su pitanju izbori budu više angažovani i uključeni. Što se mene tiče, ja pozdravljam svaku aktivnost koja ide za tim da se spriječe izborne prevare, krađe, zloupotrebe, kršenje zakona i time praktično činjenje krivičnih djela, jer ukoliko svjesno potkupljujete glasače, nudite im određene benefite, naknade, vi činite krivično djelo koje je kažnjivo i do nekoliko godina zatvora. To je do sada bila rijetkost. Vidjeli smo, neke stvari su se dešavale u Brčkom, pa evo sada i u Srebrenici. Ja ne prejudiciram bilo šta, ali smatram da ukoliko sam CIK ne može neke stvari riješiti, CIK je važna karika kada je u pitanju izborno zakonodavstvo, ali mislim ukoliko se ne uključe drugi, oni neće izdržati i moći da odgovore tom društvenom zadatku. Tako da što se mene tiče, ja bih volio veće angažman i uključenje svih onih koji se bave otkrivanjem prevara i krivičnih dijela, pa i ovih koji se odnose na izborno zakonodavstvo. Šta će to rezultirati, vidjet ćemo. Koliko će to utjecati na samoregularnost i šta će preduzeti CIK, vidjet ćemo. Njima su odluke, oni su nezavisni. Sa svoje strane mogu posebno da kažem interesovanje koje se odnosi na Doboj i ja sam o tome govorio u više navrata, da se radi o nevjerovatnim prevarama i krađama. Tamo praktično izbora nije ni bilo, nego izbori se nisu ni održali, već su napoljene vreće, odnosno kutije. Mislim da, nadam se da će oni koji se tim bave, a bave se, da će to i utvrditi i da će se izbori
izbori u Doboju potpunosti poništiti. Poništiti i ponoviti. I ponoviti. To je samo moje očekivanje. Naravno, nemam nikakvu ulogu apsolutno u tome, ali vidjet ćemo kako će CIK da na to reaguje. Sada, s obzirom na vaše saznanja o brojnim izbornim krađama i prevarama, evo samo ste spomenuli Doboj, možemo li govoriti da ste iznenađeni padom SDS-a na ovim izborima u odnosu na izbore prije 4 godine? Koliko je zapravo sada mjerodavno govoriti o rezultatima i kakvi su oni za stranku čiste predsjednik? Pa možda Doboj uopšte ne treba računati uopšte u tim nekim računicama, obzirom na i ove okolnosti sada i kada je u pitanju SDS, okolnosti koje su nas zadesile kada je u pitanju Doboj, jer nam je stranka u potpunosti preuzeta. Ako me pitate, bez obzira što nemamo konačne rezultate, da li smo zadovoljni ili ne, u jednom segmentu smo zadovoljni kada je u pitanju broj načelnika, jer smo ovdje izbori lokalni su bili na 2 nivoa, jedan za izbor načelnika i gradonačelnika i jedan za skupštine opština i gradova. Što se tiče, rekao sam, načelničkih mjesta, mi ih imamo više nego 2016. godine, ali smo nezadovoljni kada je u pitanju broj osvojenih mandata ili glasova za skupštine opština i gradova. To će biti predmet naše analize da vidimo šta je na to uticalo, jesu li subjektivni razlozi, slaba lista ili neke druge stvari, ili objektivne, o kome smo evo malo čas i govorili, obzirom da je SDS praktično sa ovim izborima 2020. godine uspio da opstane obzirom na ono šta ga je snašlo u protekle 2-3 godine, obzirom da mu je oteto 8, odnosno 9 poslanika, 2 potpredsjednika i mnogo toga drugog, da nam je oteta izborna volja i u Bijeljini i u Doboju. I to nije naravno nikakav alibi, ali su objektivne okolnosti koje za svaku stranku pa i za nas su nas dovele u neverovatnu poziciju, i sada to upoređivati sa 2016. kada smo bili u odličnoj poziciji, naravno upoređujemo, ali moramo imati u vidu i ove okolnosti. Govorili ste o tome da ćete na neki način srušiti vladajući režim. Konkretno u susret izborima 2022. godine, na koji način to mislite ostvariti? Ja mislim da prvo SDS sam to ne može učiniti. On može da bude dio cijelog jednog procesa, i ukoliko kolona će opozicija da ide 2022. godine, to je stvar u kojoj će tek da se razgovara. Možda širenje, je li, koalicijenog bloka? Tako, širenje koalicije. Znači, mi ćemo uvijek biti dio tog jednog procesa, ali ja mislim da treba da se ukrupnjamo, treba da nas bude više. Ali vidimo da taj proces ide. Neko bi želio da on bude brži. On ide sada. Oni koji sad upravljaju, koji su vlast u Republici Srpskoj, mi kažemo oni koji su režim danas u Banja Luci, njihova podrška je sa 57, već sada spala na, neki kažu na 45, neki kažu na 47, ali sve jedno, kruni se naravno ta većina, i mi mislimo da se na tome neće zaustaviti. To je samo jedan pokazatelj, ali ja mislim da je potrebno još mnogo toga da bi srušili one koji danas su nosioci vlasti u Republici Srpskoj. Nosioci vlasti u Republici Srpskoj vrlo su se teško pomirili sa činjenicom da su izgubili Banja Luku, barem kada je riječ o poziciji gradonačelnika. Kako komentarišete sadašnje poteze predsjednika SNSD-a Milorada Dodika, koji prijeti vrlo direktno građanima zapravo, da će im uskratiti sve ono što bi jedan gradonačelnik jednog grada svojim građanima trebao da pruži, na način da ukida ovlaštenja gradonačelnička koja su do sada bila na snazi itd. Pa ja mislim da se Dodik, nije se on obraćao Stani Vukoviću, koji je izborni pobjednik, mladom momku koji je pobjedio u Banja Luci, kao što je Ljubiša Petrović u Bijelini, isto tako važnim gradu, nego to je obraćanje građanima. On u suštini je građanima poručio da će ih kazniti za ono što su oni učinili slobodnom voljom. Praktično je htio da kaže da onaj ko slobodno misli u Banja Luci i izrazi svoj slobodni stav kao građanin o tome za koga će da glasa, da će da bude kažnjen. I ja mislim da je to
toliko je to blizu krivičnom dijelu, ne mogu da tvrdim, ali ja mislim da je to tako opasno. I toliko neustavno, nezakonito i da ne kažem nedemokratski, podrazumijeva se da je nedemokratski, apsolutno, i jedna strašna poruka u kojoj praktično, mislim da će svoj sud, nadam se, dati sami građani, jer time praktično je, to je u stvari jedna od najgori izjava koju sam ja čuo u posljednjih 10-15 godina i ja mislim da prosto svi treba da se stidimo tako nečega. Građani su svoj sud dali i u Sarajevu. Da. Kazali su da SDA više nema podršku koju je uživala posljednjih dosta godina. Kako komentarišete izborni rezultat koji je ostvarila stranka demokratske akcije? Pa dobro, moram da kažem da možda ja nisam najkompetentniji i teško da komentarišem druge kada moram da dajem objašnjenje i za rezultat vlastite stranke i da nastojim da budem koliko je moguće objektivan. Uvijek je čovjek subjektivan jer govori o stvarima koje vidi na svoj način. Tako i kada u pitanju SDA, moram da kažem da ipak vi ne možete uvijek pobjeđivati. Izbori su takvi. Ja mislim da je to demokratski i da dobijate i da gubite. Kad gubite, da na tome učite. A tako i kada u pitanju kanton Sarajevo, sada su izgubili ili imaju manje glasova. Od toga neki drugi su se bolje pripremili i pobjedili. Bože moj, život ide dalje, ako me pitate, ali samo kao posmatrač, ne na bilo koji drugi način. Mislim da vjerovatno ova preuzimanje vlasti od prije negdje približno godinu dana kantona od onih koji su upravljali kantonom prije toga, ja mislim da su građani to zapamtili i nisu to sa odobravanjem prihvatili. Meni se čini da je to vrlo važan trenutak. Ima uvijek i drugih, nije uvijek samo jedan razlog, ali čini mi se da je to možda ključni moment. Da je to ključni moment i da nisu sa odobravanjem to prihvatili, da su smatrali da to nije bilo potrebno da se uradi u tom momentu i da se preuzima vlast na takav način. Malo čas smo kratko spomenuli online sjednicu Vijeća za implementaciju mira. Bavili su se brojnim pitanjima u Bosni i Hercegovini. Između ostalog su donijeli ocjene i zaključke o radu vlasti. Vrlo očekivano, loše su ocjene. Pozvali lidere da rade, da poštuju Ustav, da poštuju Dejtonski mirovni sporazum, a znamo da to u praksi vrlo često uopšte nije slučaj. Osjeća li se međunarodni pritisak, gospodine Šaroviću, sada više nego ikada u Bosni i Hercegovini? Pa ja mislim da neće ni ovo saopštenje ili stavovi PIK-a na bilo koji način promijeniti situaciju u Bosni i Hercegovini. Oni lijepo zvuče, ali uzmite sve ove neke iz nekog ranijeg perioda pa ćete vidjeti, oni se negdje slože i oni koji vrše vlast danas neće se osvrnuti na to što su iz PIK-a rekli. Ja mislim da to nije dovoljno da bi se neke stvari u ovoj zemlji promijenile. Ne kažem da oni treba da budu jači, rigorozniji, oštri. Ne, ja govorim da ambasadori zemalja ne mogu ostvariti tu ulogu. Ja mislim da je potrebno Brisel direktno, prije svega, da ima jaču, značajniju ulogu i jasniju ulogu kada je u pitanju Bosna i Hercegovina i da to ne gledaju samo, rekao bi, na daljinu iz Brisela. Mislim da je potreban sasvim drugačiji pristup. Bosna i Hercegovina se u zadnje dvije godine nije maltene pomakla kada je u pitanju evropski put. Toliko je taj mizeran napredak da on nije vrijedan pomena. Možda zbog toga digli ruke? Zanima li Brisel uopšte Bosna i Hercegovina? Pa ja mislim da, moram priznati, možda čak njih više zanima Bosna i Hercegovina nego što nosioce vlasti zanima Evropska unija, jer ne mislim da smo mi... Lako se dođe do tog zaključka. Da, jer mi apsolutno nismo ništa preduzeli. Ja mislim da je to farsa, jedna obična
Mi sada više ne pričamo o kandidatskom statusu. Ako se malo prisjetimo, vidjet ćemo da smo 2017. godine bili u tom jednom trendu. Žarko smo to priželjkivali i očekivali. Malte ne brojali smo mjesece kada će to da se desi. To više sada niko i ne spominje i daleko smo od toga, ne ispunjavamo ove osnovne uslove. I ja mislim da je to neka daleka perspektiva, ali čini mi se mnogo se i ne sekiraju ovdje, ni u Banja Luci, ni u Sarajevu, niti bilo gdje, i nije to neka tema koja sada nešto zaokuplja, evo govorim, ni Savjet ministara, ni neke druge institucije, i tako da ništa povoljno, značajno i optimističko ne očekujem u tom smislu, a ja smatram da bi evropski put BiH trebalo da bude osnovna tema svake od institucija. Bavili su se sada puno lokalnim izborima, vrlo vjerovatno da su zaboravili. Ne? Pa i jesu, ali prije lokalnih izbora, mislim da vidjet ćemo, evo sada je godinu dana od formiranja savjeta ministara, pretpostavljam da će negdje neko da progovori, bar opozicija, ali nadam se da će da govore i oni koji su sada u ovoj parlamentarnoj većini. Ja mislim da to zaslužuje da bude jedna osnovna tema cijeli decembar i da o tome pričamo. Ruska federacija se ne slaže sa zaključcima Vijeća za implementaciju mira. Rekli su to vrlo jasno. Kažu, to je miješanje između ostalog unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Kada čujemo ovakve i slične stavove, vrlo često se stekne dojam da podržavaju cjelovitost Bosne i Hercegovine, da postoji zajedništvo unutar ove države, ali nas isto tako vrlo često naši lideri i ostali politički akteri demantuju. Vidjeli smo to pred Vijećem sigurnosti UN-a. Kako biste prokomentarisali obraćanje Milorada Dodika i Dragana Čovića? Pa ja mislim da sada, znači, PIK ima neku ulogu preuzete od ranije, ali Bosna i Hercegovina je također donijela neke odluke u kojem je kao svoje spoljno političke prioritete izabrala članstvo u Evropskoj uniji i prihvatila i priznala da će svake godine da prvo dobije i da razmatra izvještaje koji se tiču Bosne i Hercegovine. Mi smo to prihvatili. Onog trenutka kad smo rekli da je naš cilj Evropska unija i da ćemo korak po korak da idemo naprijed, da ćemo da tražimo kandidatski status pa da onda uđemo u pregovore o poglavljima, mi smo prihvatili neka pravila koja važe za svaku drugu zemlju pa i za Bosnu i Hercegovinu. Znači, i danas oni ocjenjuju. Ako nas ocjenjuju, onda će oni da kažu šta je dobro, šta nije, a mi smo preuzeli obavezu ono što nije dobro da popravljamo i da ispravimo. Inače, ako tako neće biti, onda treba da kažemo naš prioritet nije više Evropska unija, i onda bi vjerovatno bila ispravna i ova ocjena Ruske federacije, odnosno ambasadora Ruske federacije, ali naprosto negdje prije ne znam koliko godina, prije više godina, mi smo rekli to je obaveza, prioritet, spoljnopolitički cilj Bosne i Hercegovine, i onda prihvatate igru, i to je to. I otuda i onda ove ocjene koje se daju oko određenih stvari i tako dalje. Dodik i Čović pred Vijećem sigurnosti UN-a? Pa ja sam, kada u pitanju, možda Čovića bi manje komentarisao, više Dodika, jer mi je to na neki način bliže. Oni sada preuzima predsjedavanje predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ja sam uvijek smatrao da je ova ratoborna retorika i omalovažavanje visokog predstavnika, svega drugog, Savjeta bezbjednosti, više predstava za narod da se pokaže kao neka snaga, neka borba za Republiku Srpsku. Ja sam uvijek smatrao, pa i sada smatram, da on kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine treba da iskoristi tu svoju ulogu, tu svoju poziciju, kao što koriste i drugi kad su predsjedavajući, i da ono što god ima da kaže kada je u pitanju Bosna i Hercegovina ili položaj Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, da iznese kao predsjedavajući, odnosno kao član predsjedništva, i njegov glas će se tada čuti na bilo kojoj adresi i u Njujorku. Znači, je li se ponašao tamo kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine? A nije se ponašao. Znači, ja smatram da je trebao da nastupi sasvim drugačije i da bi to bilo korisnije za one za koje se on zdušno zalaže i bori. Ja smatram da je to bolja borba. Uvijek je ta borba bolja. Ovako mi je to, da budem iskren, ispod nivoa, i ne mislim da se bilo šta
postiglo i naprotiv više kalja ugledi cijele zemlje i Republike Srpske i ja smatram da je to nepotrebno. Gospodine Šarović, evo kratko još za kraj. Kao nekadašnji državni ministar za vanjsku trgovinu i ekonomske odnose, svjesni smo činjenice da je pandemija učinila svoje u svim segmentima društva, kako u svijetu, tako i kod nas. Kakva je ekonomska slika Bosne i Hercegovine u ovom momentu? Kako vidite budućnost zemlje kada je riječ o investicijama, ulaganju zapravo u Bosnu i Hercegovinu? Pa, ja mislim da je vrlo slika dramatično loša, perspektiva je loša uopšte. Mi izlazimo sada iz 20. godine. Ja mislim da će 21. godina biti jedno od najtežih. Ne nazire se kraj pandemije i kako god, čak i iz proljeća, kona, jenja, nema razloga za preveliki optimizam jer imamo pad u svim elementima i kada u pitanju bruto domaći proizvod, količina novca koja ulazi u zemlju od dijaspore, količina novca koja dolazi putem direktnih stranih investicija, one su smanjene, Bosna i Hercegovina je na margini interesovanja za bilo kakva ulaganja. To će se nekad jednog dana promijeniti, ali 2021. neće sigurno. Nemamo bilo kakve planove, mehanizme, nismo uspostavili bilo šta što bi davalo neki optimizam u ekonomskom smislu. I potpuno je logično. To znaju i oni koji se manje razumiju u tu bez ulaganja, bez investicija, bez razvoja infrastrukture, bez izvoza i povećanja spoljnotrgovinskog bilansa Bosne i Hercegovine. U onom posljednom smislu ne može ova zemlja da napreduje, tako da je perspektiva sumorna i koliko će se ona biti sumorna, to bi već sad stvar procjene, ali ja mislim zaista mi ćemo zavisiti od kredita, od MMF-a. Mi sada pričamo o MMF-u kao da je to, kao da će nam neko dati džaba pare i radujemo se tome. Kao nagrada za uloženi trud i rad. Ne bavimo se dovoljno sami sobom. Niste, nažalost, optimistični. Ali eto, slika je takva kakva jest u Bosni i Hercegovini. Gospodine Šaroviću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme, što ste govorili za Dnevnik D federalne televizije. Hvala vam. Predsjednik SDS-a, poštovani gledaoci, Mirko Šarović bio je gost večerašnjeg izdanja Dnevnika D. Vama hvala na pažnji. Ostanite svakako i dalje uz naš program. Lijep pozdrav.